Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Vlada Srbije usvojila je predlog Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja da minimalna cena rada za 2021. godinu bude 32.126 dinara. Odlučeno je da će minimalna cena rada za narednu godinu biti veća za 6,6%, što znači da je minimalac u odnosu na prošlu godinu uvećen za 2.000 dinara. Vlada Srbije usvojila je na predlog resornog ministarstva odluku o visini minimalne cene rada za narednu godinu, kojom je utvrđena visina od 183,93 dinara neto po radnom času. Visina minimalne cene rada za taj period određena je na osnovu analize parametara koju je izvršilo Ministarstvo finansija, a vlada ističe da je ta odluka doneta kako bi se zadržala radna mesta i očuvale privredne aktivnosti u uslovima epidemije COVID-19. Restrikcije putovanju u Evropsku uniju za građane Srbije ostaju na snazi do kraja meseca, kada će se situacija ponovo razmatrati, rečeno je RTS-u u Savetu Evropske unije u Briselu. Zemlje članice odlučile su da ne menjaju listu trećih zemalja za koje ne važe ograničenja putovanja, što se odnosi i na Srbiju. Iako su epidemiološki pokazatelji u Srbiji bolji, a stopa infekcije znatno manja nego u prethodnom periodu, u radnim telima Evropske unije preovladala je ocena da situacija još uvek nije dovoljno stabilna da bi se u ovom trenutku promenio režim putovanja, navode izvori Evropske unije. Do povratka Srbije na pozitivnu listu moglo bi da dođe za dve nedelje, kada se ponovo bude ažurirala lista pod uslovom da epidemiološka situacija u zemlji ostane povoljna. Lista zemalja kojima je omogućeno slobodno putovanje u Evropsku uniju ima snagu preporuke, što znači da svaka članica zadržava pravo da sama odluči kako će postupati sa zemljama koje su na pozitivnoj listi. Srbija je bila uključena na ovu listu 1. jula, ali je već dve nedelje kasnije sa nje skinuta zbog novog porasta infekcije koronavirusa. Od tada su na snazi restrikcije putovanja koje bi mogle biti ukinute najranije krajem septembra. Početak školske godine u Srbiji bio je ključan za dalji tok epidemije koronavirusa. Sada smo u trećoj školskoj nedelji i epidemiološka situacija na teritoriji Staropazovačke opštine je uobičajena, potvrdila je za našu televiziju dr. Alenka Bojić, načelnica pedijatrije Staropazovačkog doma zdravlja. U ambulantama pedijatrije povećan je broj dece pacijenata vrtićkog i školskog uzrasta, ali je to uobičajeno za septembar i početak školske godine. Deca uglavnom imaju blage respiratorne tegobe, nema dece inficirane COVID-19, kao ni dece koja su se vratila sa putovanja iz inostranstva ili bila u kontaktu sa nekim ko je korona pozitivan, te da roditelji sumnjaju na moguć prenos virusa. Roditelji treba svako jutro deci da provere telesnu temperaturu i ukoliko imaju povišenu temperaturu da dete ne šalju u školu, već odvedu pedijatru na pregled, jer svaka temperatura nije COVID temperatura, naglašavaju lekari. Maske i distanca od najmanje 1,5 metara i dalje su ključni kao mera zaštite od širenja aktuelnog virusa u školama. Kako bi se analizirali investicioni potencijali javne imovine u opštini Stara Pazova i mogućnosti za razvoj poslovnih poduhvata na njenoj bazi, u četvrtak, dakle sutra 17. septembra s početkom u 11 sati u zgradi opštine, održat će se prezentacija portfolija javne imovine i privlačenja investicije u opštini Stara Pazova u okviru projekta Integrisani pristup upravljanja javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma, a sve u okviru grant šeme programa Exchange 5 koji finansira Evropska unija, a sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština. Na prezentaciji će učestvovati privrednici iz Staropazovačke i Rumske opštine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 36-godišnjeg SP zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Sumnje se da je u septembru prošle godine posle ponoći bacio flašu sa zapaljivom tečnošću u dvorište jedne porodične kuće u Staroj Pazovi. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Danas je počela međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Road Pole Dani bezbednosti, koja je usmerena na smanjenje saobraćajnih nezgoda i njihovih posledica. Ekipe saobraćajne policije sprovode ovu akciju sve do 22. septembra na svim putevima u Srbiji, a tako je i na teritoriji Staropazovačke opštine. Odeljenje za poljoprivredu opštinske uprave u Staroj Pazovi na osnovu zakona o zaštiti od požara obaveštava sugrađane da je zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka. Lice koje je radnjama iz stava 1 člana 50 izazvalo požar dužno je da vatrogasno-spasilačkoj jedinici nadoknadi troškove intervencije u skladu s posebnim propisom.
U Staroj Pazovi je odigrano prvo kolo Superlige Srbije za odbojkašice. Mlade i ne tako iskusne odbojkašice Jedinstva odmerile su snagu sa trenutno jačom i iskusnijom ekipom Tenta iz Obrenovca. Iako je Jedinstvo u realizaciji napada bilo uspešnije od gošći iz Obrenovca i uz raspoloženu Vanju Savić, koja je upisala 23 poena, to jednostavno nije bilo dovoljno da se izbegne poraz na startu nove sezone. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, uveče i tokom noći. Ponegde se očekuje na oblačenje sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevno od 28 do čak 32 stepena. Nepovoljna biometeorološka situacija može usloviti pojačanje tegoba kod većine hronično obolelih. Poseban oprez se savetuje cerebro i kardiovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Reumatski bolovi, pospanost i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučujemo adekvatno odevanje kao i povećanu koncentraciju svih učesnika u saobraćaju. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!